Vladimir Zelenski nagoveštava spremnost za pregovore sa Rusijom, pozvavši Moskvu da pošalje delegaciju na sledeći mirovni samit, za koji se nada da će biti održan u novembru, prenosi CNN. Rusija nije bila pozvana na prvu mirovnu konferenciju u Švajcarskoj. Televizija ovo pripisuje činjenici da se Kijev sada suočava sa dvostrukim udarcem, teškom situacijom na frontu i neizvesnošću oko buduće podrške svojih najbližih saveznika. Ovo je i signal Rusiji i signal globalnom jugu da Ukrajina nije neka vrsta obstruktivne sile, već je spremna da sedne za pregovarački sto, rekla je analitičar Oris Jalucević. Bivši američki ambasador u Ukrajini John Herbst smatra da je prelazak Zelenskog na uzdržaniji ton reakcija na ono što se dešavalo u Sjedinjenim Državama, posebno na izjave Donalda Trumpa o podršci Kijevu i njegovom predlogu da senator iz Ohaja James David Vance, protivnik pomoći Ukrajini, koji je predložio pregovore sa Rusijom, bude potpredsjednik SAD. Herbst je sugerisao da Zelenski pokušava da uspostavi kontakte sa potencijalno buducom Trumpovom administracijom, ističući da je otvoren za pregovore ako dogovor bude fair.